Opće vijeće suda Bosne i Hercegovine na jutros održanoj sjednici odlučilo je odbiti zahtjev Milorada Dodika za izuzećem sutkinje Jasmine Ćosić-Dedović, prenose mediji. Dodik je tražio njeno izuzeće zbog sumnje u nepristrasnost, ali je navodno svih 30 sudija s pravom glasa bilo protiv odluke. Ćosić-Dedović će sada između ostalih odlučivati da li će biti prihvaćena ispravljena optužnica državnog tužilaštva protiv Milorada Dodika. Udruženje žrtava i svjedoka genocida, udruženje Pokret majke, enklava Srebrenica i Žepa, udruženje žena Podrinja, udruženje porodica šehida, zarobljenih i nestalih osoba Kotor Varoš i Savez logoraša u Bosni i Hercegovini pozvali su snage EUFOR-a i NATO-a da zaštite Bošnjake povratnike u entitet Republika Srpska. Nakon što su napadi na povratnike postali gotovo svakodnevnica i s obzirom na to da MUP Republike Srpske kao i tužilaštva u tom entitetu nemaju namjeru poduzimati bilo kakve radnje s ciljem sprječavanja i kažnjavanja počinioca, pozivamo još jednom EU i NATO snage da zaštite Bošnjake, navode iz udruženja žrtava. U protivnom, dodaje se, te snage će biti smatrane odgovornim za eskalaciju nasilja. Zaključili su da ponašanje neće tolerirati po cijenu samoorganiziranja u svrhu zaštite. Ispred zgrade vlade kantona Sarajevo održano je protestno okupljanje kantonalnih zdravstvenih radnika. Jedini zahtjev vlastima je povećanje satnice sa trenutno 2,76 maraka na 3,28. Ispred vlade odjekivali su zvižduci, a okupljeni su nosili transparente na kojima je pisalo bolja i kvalitetnija zdravstvena zaštita, u zdravstvu su minuti važni, a satnice mizerne, doktora je sve manje, bolesnih sve više, budućnost pripada mladima te specijalizacije mladim ljekarima. Najavljen je i generalni štrajk. Premijer kantona Sarajevo Nihad Uk rekao je da kantonalna vlada ne vidi niti jedan razlog da se sada pristupi promjeni koeficijenta plata zdravstvenim radnicima koji su danas protestovali. Istakao je kako je još na snazi kolektivni ugovor koji su potpisali i koji traje do kraja aprila iduće godine. Vlada kantona Sarajevo ne znači da neće to uraditi, nego u trenutku kada po zakonu mi trebamo to da radimo, to su 3 mjeseca prilikom isteka samog kolektivnog ugovora. Tako da do tog trenutka ne vidimo nijedan razlog zbog čega trebamo da razgovaramo o povećanju koeficijenta u trenutku kada ističe ovaj kolektivni ugovor za 6 mjeseci. U kliničkom centru iz izvještaja koji smo dobili, šefovi organizacionih jedinica prosječna primanja je 4555 maraka, ljekar subspecijalista 4320, ljekar specijalista 4068, ljekar na specijalizaciji 2551, magistar farmacije, biolozi i ostali visoko stručnika zdravstvenog usmjerenja 2222 marke, glavna sestra tenčar 2329, medicinska sestra tenčar zdravstvenog studija VSS bez funkcije 2167, medicinska sestra tehničar 1762 marke. Opozicioni zastupnici u Skupštini Srbije odlučili su blokirati sjednicu parlamenta na čijem dnevnom redu je bio rebalans budžeta. Tražili su da se raspišu vanredni parlamentarni i beogradski izbori do kraja godine. Šef opozicione grupe Zeleno-lijevi klub Radomir Lazović istakao je da vlast ubjeđuje građane da sistem nije zakazao u 2 masovna ubistva u Srbiji u maju i da opozicija koja organizuje proteste traži izbore jer vlast neće da ispuni zahtjeve protesta. Njima su se pridružili i zastupnici desnih opcija poput Dveri, Koalicije Nada i Zavetnika. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da je prijedlog rebalansa budžeta veoma važan jer podiže životni standard građana, a da je opozicija učila i uči iz prakse kosovskog premijera Albina Kurtija kada je bio zastupnik samoopredjeljenja. U Sarajevu sutra u 16 sati svečano će biti otvoren 21. memorijalni bokserski turnir Mustafa Hajrullahović Talijan. Na turniru će učestvovati više od 150 takmičara iz 21 zemlje. Iz organizacionog odbora navode da će turnir u organizaciji bokserskog kluba Zlatni Ljiljani biti otvoren u hotelu Hills. Njegova uloga u odbrani Sarajeva i naše domovine u svakom smislu bila neprocjenjiva. Organizovanjem ovoga turnira mi svakako čuvam uspomenu na Mustafu Hajrullahovića Talijana, njegov lik i djelo i patriotizam iskazan u najtežim trenucima za ovu zemlju. Nadam se da će naši predstavnici, naši bokseri Bosne i Hercegovine ove godine uspjeti osvojiti bar neki od pehara, jer vjerujte mi, druge države zaista šalju na ovaj turnir sve prvake u svim kategorijama. Očekujemo veoma kvalitetan program borbi koji će se održati u 4 takmičarska dana.